Dobar dan, poštovani gledaoci. Smena kiše i sunca očekuje nas i narednih dana, navode meteorolozi. U Pirotu nas na sceni Pirotskog pozorišta od sutra očekuje bajka o pozorištu. Kakva je ta bajka i da li je uopšte bajka, saznaćete u hronici koja je upravo počela, a ovo su i ostale vesti dana. Pirot prati trend ulaganja u oblasti solarne energije. Kako izgleda testiranje budućih prvaka u osnovnim školama? Radnički u Pirotu pobedio Vlasinu sa 5:0. Sve je moguće na proleće. Stižu popusti na kasko i poklon vaučeri. Dunav osiguranje. U temi dana o solarnoj energiji. U Srbiji je prema registru EPS-a trenutno 1109 kupaca proizvođača struje. U Pirotu se prati trend ulaganja u instaliranje solarnih elektrana. Instaliraju se na krovovima kuća, ali i na zgradama javnih preduzeća i ustanova. Ako ste nekada dobili opekotine na plus 40 stepeni tokom leta, svesni ste jačine toplote sunca. Što toplije, pak više prija solarnim panelima i bolje je za one koji ih imaju. Komunalac je prvo pirotsko javno preduzeće sa sopstvenom solarnom elektranom. Instalirana je na krovu upravne zgrade. Proizvodnju i potrošnju struje prate iz minuta u minut. Ovako je, na primjer, bilo stanje oko podneva 23. marta. Mi trošimo 6,33, dajemo u sistem elektroenergetski 8,34. Od noćas, dakle to je presek 24.00, smo proizveli 48,8, potrošili 44,4. Znači 4 kW smo već u višku. Višak ide u energetski sistem i smanjuje račune. Tako funkcioniše model kupac-proizvođač. Godišnje očekuju. Naša potrošnja je negde oko 80-90 hiljada. Mi ćemo, verovatno zavisno od vremena, vidjet ćemo praviti negde oko 50-60 hiljada. Ali je pomak velik i ja sam stvarno zadovoljan i to savjetujem svima. Ima tu još nekih malih stvari koje trebaju da se podese, ostaju vam svi oni troškovi, aktivna snaga ili šta je već, dovoljno sam ti struje, ostaju neki troškovi. Zbog toga su još značajnije subvencije u ovoj oblasti. Postrojenje na krovu komunalca primjer je za ulaganje u ovakve elektrane i unapređenje takvih projekata u drugim preduzećima. Planovi za ovu godinu da se na objektima i regionalne deponije i na objekt su vodovode i kanalizacije, izgrade elektrane. Imamo i već postojuću elektranu koja je onako malo nije u fokusu, ali već koja postoji nekih 10 godina na tehničkoj školi koja je snage 5 kW, za koju opet imamo neka razmišljenja da je unapredimo, povećamo snagu i možda stavimo neki novi status. 22. februara zvanično krenula sa radom i elektrana na našoj ekonomskoj školi koja je snaga 15 kW. Ta elektrana je dobijena kroz donaciju i predstavlja jedan ogledan primjer na nivou cele Srbije. Tu je učestvalo i Ministarstvo energetike. Primer za Srbiju, ali i Evropu, je i projekat Solarna Stara koji je grad realizovao sa zadrugom Elektropionir, kaže Ivković. Novac je prikupljen donacijama. Postrojenja će biti instalirana na zgradama mesnih zajednica u Temskoj i Dojkincima. Početak instalacije Ivković očekuje početkom maja. Ovih dana počinje i instalacija prvih 15 elektrana na krovovima kuća u Pirotu uz subvencije grada i države. Njihova ukupna snaga biće između 70 i 80 kW. U registru kupaca proizvođača Elektroprivrede Srbije na kraju marta ove godine su 4 domaćinstva sa teritorije Pirota, čija su postrojenja snage između 8 i 11 kW, ali i 4 firme ili ustanove. Ukupno kupaca proizvođača u Srbiji, domaćinstava i drugih je 1109, među njima je samo jedna stambena zajednica, i to iz Pančeva. Građani ovakvim načinom proizvodnje struje postaju energetski nezavisniji, doprinose sigurnosti sistema sa aspekta proizvodnje.
Sa tehničkog aspekta tu se otvore neka nova pitanja, balansiranje sistema, ali to je već pitanje koje rešava država i koje evo sad imamo i naznake kroz nacrt izmene zakona o obnovljivim izvorima energije, da država je prepoznala taj problem i sada kreće u predlog rešavanja. Kakav je taj predlog trenutno što se tiče zakona? Što se tiče ono što nas kao lokalni građane dotiče, što je vrlo interesantno, da maksimalna snaga koju može da ima ta elektrana bude 6,9 kW. Govorimo o elektranama na krovovima domaćinstava. Da, to su u statusu kupac proizvođač. Do sada, kažem, postojala mogućnost i većih snaga, međutim, onda se javlja taj problem balansiranja te energije, tako da država, mislim, ovim predlogom našla neko optimalno rešenje. U Pirotu se iz godine u godinu povećavaju sredstva u Fondu za energetsku efikasnost. Radi se novi generalni urbanistički plan Pirota i to za period od 2024. do 2034. godine. Sugestije i predloge zainteresovani građani mogu da dostave popunjavanjem inicijalne ankete do kraja aprila. Anketa je objavljena na sajtu grada pirot.rs i sajtu javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta jpplanpirot.rs. Nesigurna je epidemiološka situacija u okrugu, navode i Zavoda za javno zdravlje Pirot. U minulih 7 dana virus korona potvrđen je kod 158 građana Pirotskog okruga. U opštoj bolnici Pirot hospitalizovano je 5 obolelih od COVID-a. Pirot, Dimitrovgrad i Bela Palanka su u crvenoj zoni, u Babušnici je manji rizik za prenošenje virusa i ova opština je u zelenoj zoni, navode iz Pirotskog zavoda za javno zdravlje. Počeli su prvi javni pozivi za poljoprivredne podsticaje u ovoj godini. Za subvencije za mleko konkurs traje do 14. aprila, za regres za gorivo rok je od danas pa u narednih 45 dana. Osnovni uslov za dobijanje poljoprivredne subvencije je preregistrovano gazdinstvo. Poljoprivrednici to realizuju kroz aplikaciju e-Agrar. Za to je potrebna čipovana lična karta i mobilni telefon novije generacije. Sve ostale instrukcije poljoprivrednici mogu da dobiju u Poljoprivrednoj stručnoj službi Pirot, ali i Pošti Srbije i odeljenjima e-uprave u svim lokalnim samoupravama okruga. Do sada je na sistem e-Agrar prijavljeno više od 100.000 poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji. Počela je sezona poljoprivrednih radova, iz policije zato apeluju na vozače traktora da se pridržavaju propisa kako bi se izbegle saobraćajne nezgode. Osim na tehničku ispravnost traktora i priključnih vozila, upozoravaju i na prilagođavanje uslovima vožnje kada je smanjena vidljivost, vožnju noću, ali i korišćenje svetlosne signalizacije. Vozači ne smeju da upravljaju traktorom pod dejstvom alkohola, da rasipaju teret po kolovozu i da na točkovima svojih vozila iznose blato na kolovoz, navode iz policije. Najavljuju pojačane kontrole. Policija apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise. Tokom minulog vikenda na teritoriji policijske uprave Pirot dogodile su se dve saobraćajne nezgode sa manjom materijalnom štetom, nije bilo povređenih. Održana je sednica grupacije Slobodnih zona Srbije u kojoj je i Slobodna zona Pirot. Grupacija će u narednom periodu raditi na daljem podsticanju razvoja i unapređenju slobodnih zona u Srbiji. Razmatran je nastavak aktivnosti grupacije u radu Svetske organizacije Slobodnih zona. Za novog predsednika grupacije Slobodnih zona Srbije izabran je Jovan Vukanović, direktor Zrenjaninske slobodne zone. U osnovnim školama u cijeloj Srbiji danas je počelo testiranje budućih prvaka. Roditelji su decu za testiranje prijavljivali preko e-uprave i tako zakazali termin za testiranje u školi. Psiholog u osnovnoj školi Sveti Sava Olivera Virijević-Kostić objašnjava kako to testiranje izgleda i postoji li način da roditelji pripreme decu. Svi su uvek uzbuđeni kad je u pitanju polazak u školu dece, naravno. I roditelji, to je normalno da imaju i strahove i da se pitaju kako će teći taj postupak prilagođavanja njihovog deteta, ali nema potrebe da
bude tolika trema, odnosno da roditelji imaju toliki strah i važno je da taj strah koji imaju ne prenesu na svoje decu, buduće prvake. Kako izgleda to samo testiranje kada oni dođu i dovedu decu ovde kod psihologa i pedagoga? Prvaka testira i pedagog i psiholog. Testiranje traje obično oko pola sata. Pola sata kod psihologa, pola sata kod pedagoga, a pre toga je razgovor sa roditeljima, jer roditelji je potrebno da nam kažu neke osnovne podatke o svojoj deci. Recimo, ukoliko je dete bolovalo od neke bolesti, to je važno da znamo. Važno je da znamo kako je tekao razvoj deteta do polaska u prvi razred i neke specifičnosti deteta, jer nam to puno pomaže. I kako izgleda, to recimo vi ste psiholog, kako izgleda tih pola sata budućeg prvaka u razgovoru sa psihologom? Šta je sve time obuhvaćeno? Pa, to je kao jedan običan razgovor, da kažemo. Ono što pitamo, to je poznato već svakom detetu i važno je da roditelji baš to i kažu svom detetu, da ohrabre svoje dete, da su to neka pitanja sa kojima se dete sreće svakodnevno. Mi ispitujemo decu i putem raznih igrica, tu su u pitanju kockice, slagalice, tako da je to vrlo opušten ovaj način na koji mi razgovaramo sa decom. Poslednjih godina se preko e-uprave prijavljuju, roditelji prijavljuju decu za testiranje za upis u prvi razred i da li im treba neka dokumentacija sada kada dolaze na testiranje? Što se tiče dokumentacije, potrebno je samo lekarsko uverenje. Ostalu dokumentaciju škola povlači. Ovde smo u osnovnoj školi Sveti Sava. Imate li podatke koliko je budućih prvaka prijavljeno za testiranje u ovoj školi? Ove godine odziv je jako dobar. Za sada imamo prijavljenih 112 prvaka, iako prijava i dalje teče, tako da mogu i predškolci, pošto sada imamo i predškolske grupe pri ustanovi, i budući prvaci mogu i dalje da se prijave kod nas. Rekli ste da imate predškolske grupe u školi i to je prva generacija budućih prvaka koja je već u osnovnoj školi. Evo i kod vas, koliko je značajno to za prilagođavanje deteta za polazak u prvi razred? To je jako značajno i sada već imamo iskustvo u tome da deca već upoznaju prostor u kome su, postoje druženja između učenika nižih razreda i tih predškolskih grupa, tako da upoznaju i buduće učitelje i neke druge učitelje i nastavnike i onda se osjećaju opuštenije. Koliko je mališana u toj predškolskoj grupi? Za sada imamo prijavljeno 40-ak mališana. Škola organizuje otvorena vrata i to je još jedan način da se budući prvaci upoznaju sa prostorom. Neki su se već sa školom upoznali i to im je dobro poznato. Otvorena vrata su bila ovde u subotu i kako je to izgledalo? Jeste, bilo je jako lepo u subotu. Bilo je mnogo predškolaca budućih i budućih prvaka sa svojim roditeljima, bakama, dekama. I bilo je jako lepo, deca su imala neke sportske poligone, družila su se sa budućim učiteljicama i vaspitačicama i nastavnicima fizičkog, tako da smo jako zadovoljni. Inače, prema podacima o broju dece koja na teritoriji Pirota završavaju pripremni predškolski program, u gradu će od septembra biti oko 430 prvaka. To je više u odnosu na generaciju učenika koja završava četvrti razred, te se ne očekuje da bude tehnoloških viškova među učiteljima, kaže gradski prosvetni inspektor Dušan Spasić. U toku su školska takmičenja, pirotski đaci nastavljaju sa uspesima, među njima su i učenici Pirotske gimnazije. Nemanja Krstić osvojio je drugo mesto na republičkom takmičenju talentovanih učenika iz informatike i plasirao se na međunarodni nivo takmičenja. Njegov mentor je profesorka Irena Vidanović. Luka Mitić plasirao se na državno takmičenje iz hemije. Njegov mentor je profesorka Brankiza Savić. Maturant Đorđe Denković plasirao se na državni nivo nacionalne geografske olimpijade. Njegov mentor je profesorka Vesna Vidačić. Na republičko takmičenje iz srpskog jezika i jezičke kulture plasirale su se učenice prvog razreda Miona Branković, Sara Đokić i Sofija Đorđević. Njihov mentor je profesorka Branka Tanović-Savić. Gimnaziju će na takmičenju u Tršiću predstavljati i maturantkinje Kristina Stanković i Anđela Micić. Njihov mentor je profesorka dr. Suzana Jovanović.
Ekonomska škola Pirot bila je domaćin okružnog takmičenja iz istorije. Na ovom takmičenju učestvovalo je 36 učenika iz tri škole, gimnazije i tehničke škole iz Pirota i srednje škole Vuk Karadžić iz Babušnice. Na republičko takmičenje plasiralo se 7 đaka gimnazije, 4 učenika tehničke škole i 1 učenica 3. razreda gimnazijskog smera i srednje škole Vuk Karadžić iz Babušnice. Uspešan vikend je i za učenike mlekarske škole bio i to na nekoliko manifestacija i takmičenja. Zapaženi rezultati na republičkom takmičenju poljoprivredno-prehrambenih škola u konkurenciji đaka iz 32 škole koje obrazuju kadar u ovoj oblasti. Učenici mlekarske škole, stanari doma, učestvovali su i na regionalnoj domijadi u kulturno-umetničkom stvaralaštvu, u takmičenjima iz etno muzike, poetsko-scenskog prikaza, likovnom i literarnom stvaralaštvu. Vitraž Doroteje Pešić nagrađen je 3. nagradom u kategoriji umetničkog stvaralaštva. Još vesti iz oblasti obrazovanja i to u sklopu projekta prekogranične saradnje koji se realizuje i na teritoriji Pirota i Dimitrovgrada. Osnivanje omladinskih klubova u Pirotu i Dimitrovgradu je jedan od ciljeva tog projekta pod nazivom YouthPart.net. Ideja je da te klubove vode srednjoškolci i njihovi nastavnici. Treninzi za đake i nastavnike nastavljaju se sutra u Pirotu. U projekat su uključene Narodna biblioteka Pirot i Srednja stručna škola, kao i Narodna biblioteka Detko Petrov iz Dimitrovgrada i gimnazija Sveti Kirilo i Metodije. Partneri iz Bugarske su Narodno čitalište Geo Milev iz Mominog prohoda i Balkanski omladinski festival Mladi Balkana. Sve popularniji bend Butch Cassidy nastupio je u holu Doma kulture u Pirotu. Sa članovima ovog benda razgovarao je kolega Borivoje Petrović. Ovako je pirotska publika u kojoj su prevladavali tinejdžeri u prepunom klubu Doma kulture u petak dočekala sve popularni bend Butch Cassidy. Momci iz Pančeva su posle tačno 6 meseci ponovo svirali u našem gradu u sklopu koncertne turneje Skupi snagu. Skupljamo snagu za u suštini turneju i koncerte. Tako je, poslednji put kad smo pričali, baš spomenuli smo da smo u studiju, da radimo nove pesme i da možete da se očekuje svašta, tako da eto, prva pesma je, koja je izašla je bila Curimo po asfaltu, sada Skupi snagu, očekujte još ono, u narednih mesec dana, ali da, tako da rokamo ga polako do novog albuma. U Pirot su se vratili prepuni utisaka sa prošlog koncerta. Baš smo hteli da dođemo i u Vranje, gde nikad nismo bili, u Pirotu smo bili, još više smo hteli da dođemo jer znam kako je bilo tada. Tako da baš se trudimo da obiđemo sad što više gradova, ima gradova dosta kojima nikad nismo bili. Ima gradova u kojima smo bili dugo, koji nisu čuli ono, razne nove pesme, nove neke fore koje prodajemo na koncertima. Tako da baš volimo i drago nam je da pravimo turu gde god možemo da stignemo. Turneja Skupi snagu bit će zaokružena tokom juna koncertima u Zagrebu, Novom Sadu i na Tašmajdanu u Beogradu. Uveliko pripremaju i novi album. Da, imamo već 2 singla, spremamo još 1 singla za vrlo uskoro, znači narednih mesec dana recimo. I onda će, mislim, nastavit će se tim nekim tempom, znači bit će još novih pesama tokom cijele godine, novih spotova. Ceo album će negde tu u tom toku tih izbacivanja će biti ove godine, ne znamo još tačan datum jer ne želimo još da žurimo sa zakazivanjem nekih datuma, ali ako može se ubaci koja pesma više, tu smo uvek da to uradimo. Baš kao i prošlog leta, ovoga puta u klubskim uslovima, Luka i Zoran oduševili su pirotsku publiku. Verovatno im je prijela i atmosfera jer su mladi iz našeg grada znali sve pesme i pevali na sav glas zajedno sa bendom i to od prve pesme do poslednjeg bisa. Svaka mladost ima svoje heroje, pa je tu bio i neizostavni vrisak tinejdžerki kao nekada davno na koncertima Beatlesa. I to je jedan od dokaza da Butch Cassidy nisu samo srpska, nego i regionalna muzička atrakcija. Svojim drugim koncertom u Pirotu to su definitivno i potvrdili. Sutra je premijera Bajke u pozorištu, nove predstave Narodnog pozorišta Pirot. Premijera je u 19:30, a komad je rađen po tekstu Vladimira Đurđevića u režiji Miloša Jagodića. A da li je Bajka u pozorištu zapravo bajka?
bajka o pozorištu, ali uopšte nije bajkovita priča. Ona je pomalo ironično se zove bajka o pozorištu, jer nekom će možda stvarno delovati kao nekakav san, kao nešto što je neostvarivo, a Boga mi će i delovati kao nešto što je naša svakodnevica i realnost. I prosto, naravno, komad je u osnovi komedija. I u osnovi to će biti smešno, ali bit će i gorkog smeha. Posebno na kraju, jer je ovo i satirična priča. Dakle, nije smeh samom sebi svrha, nego, eto, pokušat ćemo da u nekom sloju ispod tog prvog sloja koji je smeh, kažemo nešto o onome što se danas dešava i onome što se verovatno dešava u principu uvek. Malo je pitanje vlasti, malo je pitanje pozorišta, malo je pitanje ljudi koji su u pozorištu, dakle nas samih, da tako kažem, našeg nekog esnafa, a Boga mi i ovog esnafa koji nam svima radi o glavi uvek, a to je taj politički sloj od koga zapravo svi zavisimo. Žena sa dlanovima od sunca, novi je roman Nataše Panić i novo izdanje Narodne biblioteke Pirot. Ovo je dirljiva i topla priča o ženi koja je hrabra i svoja, spremna da se uhvati u koštac sa životom i da se za njega bori, iako je u svetu muškaraca na svakom koraku nailazila na prepreke, navode iz Pirotske biblioteke. O sportu u narednim minutima Hronike okruga. U 20. kolu Srpske lige Istok Radnički u Pirotu ubedljivo pobedio ekipu Vlasine sa 5:0. Beli su ponovo usamljeni na čelu tabele sa 3 boda više od Leskovačke Dubočice. Protiv Vlasine Pirotski Radnički pružio je najbolju partiju u dosadašnjem toku prolećnog dela prvenstva i zabeleži ubedljivu pobedu 5:0. Posle prvog poluvremena koje je završeno bez golova, činilo se da će Beli teško stići do pobede. A prilika je bilo još u prvom poluvremenu. Prvi su pripretili gosti preko Markovića. Prvi napad Radničkog, Volej Đurović, ali nije dobro zahvatio loptu. U 15. minutu šutira Adžibaba, golman Vlasine Marković dobro brani. 4 minuta kasnije Adžibaba izvodi korner, Aleksa Kostić Milutinović pogađa prečku. U 27. minutu asistencije Đurovića, okvir gola pogađa Adžibaba. Do poluvremena beležimo i pokušaj Đurovića i još jednom Kostića Milutinovića. I onda u nastavku prava kanonada ka golu Vlasine. 48. minut, prodor i asistencija Nikolića, gol za vođstvo belih postiže Nemanja Mančić. Minut kasnije najbolji pokušaj gostujućeg tima. Filip Marković šutira pored gola. U 52. minutu greši rezervni golman Vlasine Janačković. Mančićev lob završio iznad prečke. U 55. minutu prelepa akcija navalnog reda belih. Ka golu šutira Nikolić, Vlajkovića lopta pogađa u ruku, a juče odlična dama u crnom Mima Stanković bila je blizu i pokazala na belu tačku. Ristov je sigurno realizovao kazneni udarac za 2:0. Treba istaći i pokušaj Đurovića, šutirao iz okreta pored gola. I onda u 67. minutu 3:0 za Radnički. Strelac Matija Nikolić. Ruku na srce pokušavali su i gosti. Udarac Stanojkovića završio je pored stative. U 70. minutu 100% priliku nisu iskoristili Nemanja Mančić i Đurović. Da bi na 4:0 svojim drugim golom na utakmici povisio najbolji pojedinac na utakmici Matija Nikolić posle asistencije Đurovića. Iz još jednog kontranapada, konačan rezultat utakmice Radnički Vlasina 5:0 postavio je Filip Đurović. Dosta situacija nekih gde nam je samo falio taj zadnji pas, da se pogodimo, da budemo precizniji u tom dodavanju i štete što nismo već u prvom poluvremenu načeli protivnika, bilo bi sve lakše. Ovako kad se završi sa nulom poluvreme, uvek je sve otvoreno, strepite, znate da je protivnik dobar, da može da vas ugrozi. Ovo je naša odlična partija u drugom poluvremenu, ali stvarno ne smemo da
da poletimo i da kažemo da smo ne znam ja šta uradili, jer možda rezultat je previsok, ova Vlasina ekipa koja stvarno zna da igra, videli ste i sami, mogu da budu jako opasni, međutim mi smo bili onako na nekom dobrom nivou, iskoristili te naše prilike. Vrlo teška utakmica, videli ste u prvom poluvreme, nismo mogli da završimo, imali smo dobrih šansi, nismo uspeli da krunišemo golom, ali smirili smo se u stočionici, izašli i u pravo vreme dali gol u 46. minutu, posle toga je sve išlo kako treba, sve što smo zamislili išlo od naše ruke i čestito bi igračima Vlasine na fair i korektnoj igri i želim im sreću u nastavku prvenstva. Moram da izdvojim tvoju igru i potez trenera da te zameni malo pre kraja, ovacije sa tribine, zbog toga se igra fudbal, trenira fudbal pretpostavljam. Pa dobro, da, naravno, fudbal se igra zbog golova, zbog pobeda, ali mislim da ti moji golovi i asistencije, to su sve zasluge ekipe i stručnog štaba, to je nagrada neka za naš rad i za moj rad. U derbiju narednog kola Srpske ligi Istok Radnički igra u Paraćinu sa ekipom SFS Borca. Košarkaši Pirota nisu uspeli da se plasiraju u Košarkašku ligu Srbije pošto su u Somboru ubedljivo poraženi od domaćeg Džokera. Klub malog fudbala Midžor 192 je pobedom u Trgovištu protiv Pčinje već obezbedio plasman u viši rang. U redovnoj rubrici Sportski vikend dio pobedama zonaša i pirotskih fudbalerki. U odlučujućoj utakmici za plasman u Košarkašku ligu Srbije Džokeri u Somboru bio bolji od Košarkaškog kluba Pirot i zabeležio ubedljivu pobedu 110-81 i sasvim zasluženo se plasirao u elitu. Naši košarkaši dobili su prvu četvrtinu, bili ravnopravni do 15. minuta, ali su do kraja domaćini bili mnogo bolji i izborili ubedljivu pobedu i plasman u viši rang. Kuriozitet vredan pomene da su ovaj meč zajedno putem interneta u Americi gledali selektor reprezentacije Srbije, Piroćanac Svetislav Kari Pešić i dvostruki MVP NBA lige Somborac Nikola Jokić. U 19. kolu zone Istok jedinstvo u Pirotu u subotu savladalo Brodoremont iz Kladova sa 2-0. Golove su postigli Luka Filipović i Vasov. Tanas Korajić je juče u komšijskom derbiju savladao Lužnicu iz Babušnice sa 3-0. Golove su postigli Lazar Filipović, Todorović i Petrović autogol. Fudbalerke Radničkog pobedile su u Pirotu sa 3-0 ekipu Knjaževca. Golove su postigle Andrijana Pejčić 2 i Danijela Ignjatović. U prvoj takmičarskoj sezoni klub malog fudbala Midžor 192 je pobedom u Trgovištu protiv Pčinje 8-5 osvojio titulu prvaka regionalne lige Jug i plasirao se u treću ligu Istok. Golove za pirotske policajce postigli su Todorović 5, Pešić 2 i Krstić. Oba pirotska treća ligaša su u ovom kolu poražena. Klub malog fudbala Pirot u Bujanovcu od ekipe BSK 6-1, a futsal klub Pirgos u Prokuplju od istoimene ekipe 5-4. Odbojkaši Pirota poraženi su na gostovanju u Nišu od ekipe Niš 2 sa 3-0 u setovima. Pionirke kluba ritmičke gimnastike UNA 010 osvojile su drugo mesto na prvenstvu Srbije u C grupnim vežbama. Takmičenje održano u Svilajncu. Mnogo detaljnije o sportu u novom izdanju emisije Sportsko srce večeras od 21 sat. Toliko u Hronici okruga na dlanu za 3. april. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.